إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك دين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. قال عثمان بن حكيم سألت سعيد بن جبير عن صوم رجب ونحن يومئذ في رجب، فقال سمعت ابن عباس رضي الله عنه يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر ويفطر حتى نقول لا يصوم. صدق حبيب الله وصدق حبيب الله وكما قال. Draga braćo, mi smo pred vratima Mubarek mjeseca Redžepa. Večeras je Mubarek noć, prva noć Redžepa. Noć koju poslanik sallallahu alejhi ve sellem je provodio u ibadetu. Dakle, pred nama su dani Mubarek mjeseca Redžepa, koji je okićen sa 2 Mubarek noći. Prva je uoči petka. Uoči današnjeg dana je Lejle i Regaib, noć želja ili noć u kojoj je Hazreti Amina radijallahu anha osjetila da je zanijela Božijeg miljenika sallallahu alejhi ve sellem. To je Lejle i Regaib. I 27. noć Redžepa je Mubarek noć, to je Lejle i Mirađ. Dakle, ovaj Mubarek mjesec je vezan za poslanika sallallahu alejhi ve sellem i zaista u njemu treba nastojati da što više ibadata činimo, što više istikvara i što više salavata na Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mi smo u školama učili da je grčki filozof Herodot podijelio istoriju, odnosno vrijeme. No, vrijeme je podijeljeno, kako kaže Kur'an u ovoj suri, u ajet Kerimu suri Tevbe. Kod Allaha je 12 mjeseci i to od onog momenta kada je stvorio kosmos. Jeume halaka samavati vel ard. Tada je Allah podijelio vrijeme na 12 mjeseci i od tih 12 mjeseci minha 4 hurum su 4 sveta odabrana mjeseca. Zalika dinul qayyim, i to je prava vjera. Fala tazlimu fihinna anfusakum, pa u tim mjesecima, kaže Allah dželle šanuhu, ne griješite, nemojte svoju dušu, što kažu, opterećivati sa onim što će ona nositi za sobom, jer svaka duša je odgovorna za ono što radi. Ta 4 odabrana mjesec Mubareka su, 3 su povezana i to vezane su za hadž. Zulkade i Zulhidža i Muharrem. Jedan od njih je usamljen, sam, a to je Redžep. On je sam, odvojen od ova 3 Mubarek mjeseca, on je 4. samac, ali pravi Mubarek mjesec. Ovaj ashab nam prenosi ovu dogodovštinu ili ovaj događaj, pa kaže Usman ibn Hakim, pitao sam Sejid ibn Džubeira za post u Redžepu. Jer znate da ima rasprava, treba li postiti ili ne treba postiti. A on kaže, ja sam pitao, evo, za ovaj post, i Ibn Abbas kaže, kad sam ga pitao, bili smo tada u mjesecu Redžepu. A on kaže, Božji poslanik je postio toliko da smo mislili da nikad ne mrši. A znao je i da mrsi, da su mislili da ne posti. Dakle, mjesec Redžep je mjesec posta ipak. Jer najbolji ibadet, zapamtite, braćo moja i sestre,
koga čovjek može učiniti jeste post. Neumu saimi ibadatun, i san postača je ibadat, kaže poslanik alejhi selam. On i kad mu je šaka pod glavom pa hrče je ibadatun. Njegova šutnja kad ništa ne govori je tesbih. Njegova dova se prima i sva dobra djela umnogostručuju, dobijaju na vrijednosti. Zato treba iskoristiti ove Mubarak mjesece, ovaj Redžep, i u njemu pokušati što više ibadata učiniti. Kaže, Muđiber Bahilije prenosi jedan događaj od svog oca koji kaže, došao sam Božjem poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, nakon godinu dana, ali bio sam smršao i lice mi se izmijenilo. Pa me Božji poslanik pita ko sam, a ja ga pitam, zar me ne znaš? Kad ga je upitao, zar me ne znaš, onda ga poslanik pita, pa što se toliko izmijenilo? Šta je utjecalo da toliko oslabiš, da te ne mogu prepoznati? A on kaže, kako sam se s tobom rastao, godinu dana, ima ja stalno postim. Jedino noću, što kažu, malo nahranim, ali stalno sam u postu. A onda mu poslanik kaže, ko veliki poslanik? A zašto sebe kažnjavaš? Što ti to treba? Da sebe kažnjavaš? Nego kaže, posti Ramazan i od svakog mjeseca po jedan dan. Dakle, Ramazan i od svakog mjeseca po jedan dan. A on kaže, povećaj mi, Božji poslaniče, ja mogu, ja sam ipak snažan. Posti Ramazan i od svakog mjeseca po 2 dana. A on kaže ponovo, posti Ramazan i od svakog mjeseca 2 dana. A on kaže, povećaj mi, Božji poslaniče. A onda mu kaže, on posti Ramazan i od svakog mjeseca 3 dana. On opet traži da mu se poveća. I onda mu poslanik kaže, postim Ešhurul Hurum, 4 odabrana Mubarak mjeseca. Njih posti i ostavi drugo. Posti njih i ostavi drugo. Dakle, iz ovog se hadisa vidi da je lijepo postiti mjesec Redžep. Vrlo lijepo. Redžep je inače nagovještaj dolaska velikog Mubarak mjeseca Ramazana. I u njemu se počinju pripreme vršiti. Vi znate, ni jedna se velika stvar u životu ne može uraditi bez pripreme. Ni vjernik ne može dočekati Ramazana da se ne pripremi za taj Mubarak mjesec. Za tog svog musafira. Zato se mora pripremiti i što više u njemu postiti. Posebno mi je bilo lijepo postiti ponedjeljak i četvrtak, jer evo šta kaže poslanik. Inne a'mala ibadati turadu yawma al-ithnaini wa yawma al-khamis. Djela naša se kod Allaha primaju u ponedjeljak i u četvrtak, uoči petka. A ja volim da se moje djelo primi kad postim. I on je obično postio ta 2 dana, ponedjeljak i četvrtak. Ima jedna lijepa dova koja se uči u Redžep svaki dan. Učili se je mladići u pećini kad se našli zatočeni. Oni od Beni Israil, kad im pećina se zatvorila, nisu mogli izaći.
i ostali su dugo vremena u njoj. Rabbena atina min ladunka rahmeten ve hejji lena min emrina rešeda. Bože, prospi na nas svoju milost i daj nam izlaz. Ovo bi dovi Bošnjaci morali učiti svaki dan, nekoliko puta, jer zaista još uvijek je oblaka iznad njih i ne vidimo kuda će i kad će se taj oblak rasturiti. Zato treba ovu dovu, braću i sestre, učiti što više. Rabbena atina min ladunka rahmeten ve hejji lena min emrina rešeda. Jer oni koji brigu o nama brinu, samo brinu o sebi. Nema ni jednog od tih rukovodilaca, a da nije obezbijedio sve svoje, ne samo sinove i unuke, nego i praunuke je obezbijedio. Nema ni jednog koji nije, što kažu, napunio džepove ili račune u bankama. Šta mi možemo? Činiti dovu jedino, moliti Allaha, a Allah će primiti dovu pravih vjernika. Ako otklonimo zastore ispred sebe, a Redžep je mjesec dova, zapamtite, braćo i sestre, jer u njemu, kaže poslanik, imamo barek noći kojima Allah prima dove. Evo prva je, rekao smo večera zapravo, uoči prvog dana Redžepa, a druga je odmah Mubarek noć, Lejle ili Gajb. I treba što više činiti dovu. Inače, ovi naši stari djedovi, i to je sačuvalo Bosnu, zapamtite, imali su u svojim redovima pobožnih ljudi. Bilo je u svakoj mahali oni koji su postili učajluke. To je turska riječ uč 3 aj mjeseca. Postoje Redžep, Šaban i Ramazan. Ja duboko vjerujem da i danas u našim mahalama, među našim majkama, staricama, ima oni koji postoje učajluke. A to je velika stvar. To je ono što čuva. Radi jednog dobrog čovjeka, kaže poslanik u hadisu, Allah će čitavu mahalu sačuvati. Radi jednog dobrog. Zato im naporučujem da od sutra treba početi sa učajlucima, sa postom ovih Mubarek mjeseci. Dalje nam, za nas koji smo malo slabijeg, što kažu, itikada. Poslanik kaže, ko bude postio od svakog mjeseca 3 dana, od svakog mjeseca 3 dana, to je post čitavog vremena. Man same min kulli šehrin selasate ejamin, fezalka sijamu dahre. Dakle, to je post čitavog vremena. To je na osnovu onog ajeti kerima men džajl bil haseneti felehu ašram saliha. Ko učini jedno dobro djelo, Allah ga nagrađuje da se dosrko. Ako uzmete 3 dana i 10 puta 3, to je 30. 30 dana, to je nagrada koju Allah daje za one koji postoje svakog mjeseca. I kaže poslanik dalje, u Redžebu, u mjesecu Mubareku, ko kaže la ilaha illallah, halisan muhlesan, a to možemo hodajući na posao, idući, šetajući, dehal al dženne, uče u džennet, kaže poslanik. I ko bude postoje jedan dan u Redžepa, tražeći Allahu zadovoljstvo
ne ničije drugo nego Allahovo zadovoljstvo, uće u džennet i Allah mu je pripremio dvorac u džennetu. Zato vas molim, zapamtite, večeras nek se budni, jer je Redžep sutra, Mubarek mjesec, a oni koji hoće učajluke od sutra počinju da poste učajluke. I uz ove Mubarek mjesece poslanik kaže što više činite istikfar, jer kaže se u men lazim il istikfar džalallahu lehu min kulli dajkin mahrađa, ko mnogo istikfar čini da će mu Allah izladi svake poteškoće, min hemin feređa, otkloniti od njega svaku brigu, va jerzuku min hajsi la jahtasib, i u ovoj krizi da ćemo opsrgu na faku odakle se on ne nada, ko mnogo čini istikfar. Bože, daj nam snage da ovaj Mubarek mjesec provedemo u ibadatu. إلهنا أحسن الكلام وأبلغ النظام كلمة الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرأ القرآن فاستمعوا وأنصتوا لله لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين لله الإسلام بارك الله المؤمنات والمسلمات الأحياء منهم الله برحمتك يا أرحم الراحمين